Evo samo društvo i selektor kadetske reprezentacije Sakib Alkočević, gospodine Malkočević, evo, novi ciklus, nova generacija kadeta u posljednje dvije generacije s velikim uspjehom nastupali ste na evropskom prvenstvu, pa evo, kakva su očekivanja od ove nove generacije, kakav je plan priprema u Zenci i šta nas to očekuje kvalifikacijama za evropsko prvenstvo? Sad su apetiti sigurno porasli poslije ove posljednje dvije godine. Međutim, mene brine u ovom trenutku što imamo jako malo vremena do početka ovih kvalifikacija koje su već početkom oktobra u Makedoniji. Zbog učešća na evropskom prvenstvu ovu reprezentaciju smo malo zapostavili, tako da evo, ovo je prilika, ova 2-3 dana ovdje u Zenici da se prije svega dobro upoznamo, da vidimo s čim raspolažemo, šta treba još dopuniti i da se spremni dočekamo te kvalifikacije od kojih sigurno ponovo očekujemo prije svega plasman u elitni krug. Poslije bi imali malo više vremena za pripremu za eventualno taj elitni krug. Standardnu Zenicu ovdje imamo zaista odlične uslove. Žao mi je samo što je kratak period, međutim obaveze prvenstva su počela, obaveze prema klubovima, ali mi svaki slobodan trenutak moramo iskoristiti da kažem prije svega da upoznamo ovu novu selekciju i da se polako pripremamo za te kvalifikacije. U međuvremenu ćemo odigrati još dvije pripremne utakmice ovdje isto tako u Zenici 14. i 16. augusta protiv reprezentacije Azerbejdžana. Postoji mogućnost da igramo u septembru isto tako ovdje sa Francuskom jedan dvomeč, ali ako ne, pripreme počinju 25. 26. septembra. 2. oktobra je već prva utakmica protiv Makedonije, 5. protiv Moldavije i 8. protiv Slovačke. Tako, jedna, možda ne po imenima zvučna grupa, međutim dosta opasna. Ali isto tako kažem, nadam se da ćemo pokušati ponoviti uspjeh iz prethodne 4 generacije su prošle elitni krug. Dvije su, hvala Bogu, igrali evropsko prvenstvo i naš cilj je da nastavimo tamo. Da, vi ste svaki puta govorili da je cilj elitni krug, da je to realnost naših omladinskih selekcija, ali evo, dva puta ste uspjeli odvesti naše selekcije na evropsko prvenstvo. Bilo je jako teško proći kroz ta 2-3 filtera i doći do evropskog prvenstva gdje su zaista najbolji, je stvarno veliki uspjeh, na kraju je velika čast. Zaista smo se ugodno osjećali, prvo u Azerbejdžanu prije dvije godine, pa i ove godine u Hrvatskoj. Podigli smo sigurno rejting ovog našeg omladinskog fudbala, sad većina reprezentacija i želi s nama da igra prijateljske utakmice. Nije bilo lako, u početku je to bilo jako teško, međutim, evo, hvala Bogu, uspjeli smo. Puno stvari treba da se poklopi da bi mi otišli na evropsko prvenstvo. Evo, dvije godine imali smo malo i sreće, ali isto tako imali smo dosta iza sebe i rada i truda i ovi momci su shvatili šta mi u stvari od njih tražimo. Na kraju nam se svima posrećilo i kažem još jednom, ja sam presretan zbog ta dva učešća na evropskom prvenstvu. Koliko će biti važno, odnosno koliko će to poboljšati kvalitet omladinskih kategorija, sada drugačiji sistem takmičenja u Bosni i Hercegovini, evo imamo sada i pionirsku ligu, sigurno da će to vama kao selektor kadetske reprezentacije najbolje doći, budući da pioniri prije nisu imali zajednički sistem takmičenja. Pa sigurno, kad su juniori i kadeti počeli igrati onu zajedničku ligu, premier ligu takozvanu, sigurno da je bilo pomaka. Dobro ste rekli, pogotovo za ovu U17 selekciju Liga pionira i tekako dobro dođe. Znali su dolaziti u reprezentaciju, a da ne igraju uopšte za kadete pojedinih ekipa. Jednostavno, nismo imali taj sistem takmičenja. Ovo će sigurno poboljšati prije svega i rad u klubovima, a i dolazit će nam, ajde da kažem, solidno obučeni igrači, a ne da skupljamo reprezentaciju, a da nemaju iza sebe praktično ni jedne utakmice za klub. Kako vam se čini ova generacija nogometaša? Pa oni su igrali turnir Josip Katalinski i Škijav ovdje, na kojem smo pobjedili. Isto tako razvojni turnir u Crnoj Gori, gdje smo u konkurenciji domaćina Kazahstana i Azerbejdžana, isto tako bili prvi. Znači ima tu dosta
zanimljivih igrača, ima igrača koji igraju u nekim evropskim ekipama, ima dosta. Uglavnom većina je to iz naše Premier lige. Kažem, samo mi je žao što nemamo malo više vremena da se što bolje pripremimo, ali ako Bog da, ako prođemo taj prvi krug, onda ćemo imati mu 5 mjeseci do elitnog. Hvala vam puno. Hvala vam.